U Banja Luci je naša reporterka Ljiljana Smiljanić. Ljiljana, koje su poslednje informacije policije o osobama koje su pobegle iz izolacije u Banja Luci? Policija je saopštila da ih je pronašla na kućnoj adresi i da će protiv njih biti podnesen izvještaj zbog izvršenja dva krivična dijela, a oba ta krivična dijela se dovode u vezu sa narušavanjem zdravlja drugih ljudi. Što se tiče kazni u takvim slučajevima, prema Krivičnom zakoniku Republike Srpske, trenutno je zbog i kršenja kućne izolacije, dakle svih ovih mjera koje smo mogli posljednjih dana da vidimo, u Republici Srpskoj osim novčanih kazni moguće da bude izrečena zatvorska kazna do 2 godine. Što se tiče ostalih mjera, policija je također izvijestila da su u posljednja 24 časa sankcionisali 81 građanina zbog kršenja policijskog časa i zabrane kretanja za osobe starije od 65 godina. Također su izrekli 5 prekršajnih naloga za ljude koji su prekršili rješenje o kućnoj izolaciji. Što se tiče tih prekršaja, kad govorimo o ovim zabranama, tu su uglavnom novčane kazne u pitanju i najniža je 250 evra. Ista situacija sa kaznama je i u Federaciji Bosne i Hercegovine, s tim što je razlika u tome da je u Federaciji policijski čas na snazi od 18 časova do 5 ujutro, a u Republici Srpskoj od 20 časova do 5 ujutro. Također u Federaciji je zabranjeno kretanje i mlađima od 18 godina, dakle ne samo starijim osobama od 65. U kantonu Sarajevo u posljednje 24 časa policija je izdala 44 prekršajne naloga. Neki u federaciji razmatraju strože mjere, nadležni u Hercegovačko-neretvanskom kantonu razmatraju čak i mogućnost uvođenja kantona za jedan cijeli grad ili čak cijeli kanton. Odluka o tome bi trebala da bude poznata tokom dana. Ljiljo, predlažem da sada poslušamo izjavu ministra zdravlja entitetskog, dakle Republike Srpske. Ja hoću da kažem da se pokazuje upravo na tim primjerima da ne možemo biti pouzdani u samosvijest pojedinca kada je ovo u pitanju. I to je ono gdje je odgovornost pojedinca, mi više ne možemo nikako da tolerišemo. Javnost je obaviješteno o tome šta se dešavalo u toku jučerašnjeg dana, šta se dešavalo u toku noći i to se neće ni u kojem slučaju tolerisati i tu će se ići sa rigoroznim mjerama po pitanju svakog takvog pojedinca. Ljiljo, čuli smo dakle Šarenića, umeđu vremenu član predsjedništva BiH i predsjednik SNSD-a Milorad Dodik najavio je da će sutra entitetska skupština odlučivati o proglašenju vanrednog stanja. Da li se zna u ovom trenutku šta to konkretno znači za građane, ali i za ovlašćenje izvršne vlasti u Republici Srpskoj? Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske trenutno zasjeda i zakazat će zvanično tu posebnu sjednicu. Što se tiče trenutne situacije i u Republici Srpskoj i u Federaciji, na snazi je vanredna situacija, a to omogućava entitetskim vladama da u okviru postojećih zakona, ali najviše zakona o zaštiti i spasavanju, donose određene mjere i to je ovo što smo vidjeli prethodnih dana. Formiranje karantina, hitne nabavke, medicinske opreme, testova i sl. A kad govorimo o vanrednom stanju, to će prije svega vladi Republike Srpske dati veća ovlaštenja, pa će tako vlada sama moći da mijenja uredbama neke oblasti koje su već riješene zakonima. O tome je govorio i Milorad Dodik kad je pojašnjavao šta podrazumijeva vanredno stanje, da bi onda vlada mogla dakle uredbama da donosi odluke, čak i ako je to drugačije regulisano zakonom. Pominjao je i mogućnost pooštravanja kazni za ljude koji ne poštuju kućnu izolaciju i slično, jer bi inače u redovnoj proceduri to jedino moglo da bude urađeno izmjenama Krivičnog zakonika, a sada nema vremena za to. Znači, vlada bi mogla uredbom i to da promijeni. Nisu konkretno rekli šta će zapravo promijeniti i zbog čega uvode ovo vanredno stanje, ali također postoji mogućnost, s obzirom na to da su najavili određena zaduženja kako bi mogli da pomognu i privredi i građanima da saniraju posljedice trenutne situacije. Znamo da svake godine Narodna skupština Republike Srpske usvaja okvir za zaduživanje tokom cijele godine i ukoliko ta neplanska zaduživanja za ovu situaciju budu izašla iz tog okvira, to bi dakle bila nezakonita zaduživanja. A ukoliko bude proglašeno vanredno stanje, onda će vlada moći uredbom i to da reguliše.